Na ovim izborima u Novom Sadu Demokratska stranka osvojila je najviše odborničkih mesta i od početka se pretpostavljalo da će stožer buduće vlasti u našem gradu biti DS. Kalkulisalo se o tome da bi DS sa svojih 18 odbornika mogao da formira većinu sa 15 odbornika Lige socijaldemokrata i 7 odbornika koalicije oko SPS-a, koji bi podržao i jedan odbornik Saveza vojvođanskih Mađara. Po rečima gradonačelnika Igora Pavličića, pregovori su najpre počeli s dosadašnjim koalicionim partnerima iz LSV-a i SPS-a. Kako je rekao Pavličić, iz vrha DS-a je dozvoljeno da vodi pregovore i sa drugim osim sa naprednjacima i radikalima. U pokretu Dveri, koji u Skupštinu grada ulazi iz 5 odbornika, tvrde da zvaničnih razgovora o novosadskoj vlasti nije bilo, a da taj pokret ima veliku želju da Liga socijaldemokrata Vojvodine ne bude u budućoj vlasti. Iako je u nekim gradovima DSS ušao u vlast sa demokratama, u Novom Sadu sve je prilika da se to neće dogoditi. Sem sa demokratama, DSS ne želi ni sa romskom demokratskom strankom, jer, kako kaže njihov lider Borko Ilić, sa romskom strankom treba da razgovara policija i tužilaštvo zbog kupovine glasova na izborima. Govoreći o formiranju buduće vlasti u Novom Sadu, radikal Milorad Mirčić kaže da je uloga SRS-a jasno definisana kao partija opozicionog delovanja. Prirodno je da se dosadašnji partneri iz vlasti proevropski ujedine na lokalnom nivou, jer oni nemaju nikakav program i principe. Sem da Evropa nema alternativu, dodao je Mirčić. Po svemu sudeći, vlast u Novom Sadu biće formirana tek nakon završetka dogovora na republičkom nivou.